Stigli su hladni dani, a s njima i svakodnevno zagađenje zraka u Bosni i Hercegovini, a pogotovo u njenom glavnom gradu, koji se tokom ovog perioda svako malo nalazi na vrhu liste najzagađenijih gradova u svijetu. Sarajevo je jutros na neslavnom trećem mjestu. Budući da zagađenje zraka u Sarajevu traje danima, jučer su iz vlade kantona Sarajevo donijeli odluku da se proglasi epizoda upozorenje na ovom području. Zbog loših vremenskih uvjeta uzrokovanih maglom, sinoć i jutros otkazani su i pojedini letovi na međunarodnom aerodromu Sarajevo. Sindikati prosvjetnih radnika osnovnih i srednjih škola Hercegovačko-neretvanskog kantona, kako su i najavili, danas su počeli generalni štrajk u svim školama, ali i protest. Prosvjetari su u ovom kantonu u štrajk stupili početkom ove školske godine, 4. septembra, da bi im sud dan kasnije privremenom mjerom štrajk obustavio. Sud je poništio privremenu mjeru osiguranja koju su imali, tako da oni ne stupaju ponovo u štrajk, nego ga nastavljaju, kazali su ranije iz sindikata. Kako su i najavili, štrajk je počeo jutros u 7 sati i 30 minuta od prozora do Neuma, a održani su i protesti u 11 sati. Sastanak s vladom Hercegovačko-neretvanskog kantona dogovoren je dan nakon protesta i kako su naveli sindikati, nadaju se da će kod njih proraditi neka svijest o šteti koju nanose. U koordiniranoj operativnoj akciji koja se provodi pod nadzorom Europola, policijski službenici Državne agencije za istrage i zaštitu, zajedno sa policijskim službenicima Ministarstva unutarnjih poslova Republike Srbije i Republike Hrvatske, vrše pretrese na teritorijama svojih zemalja gdje se očekuje lišenje slobode velikog broja lica, saopćili su i SIPE. Operativna akcija General na području Bosne i Hercegovine se provodi zbog postojanja osnova sumnje da su počinjena krivična djela, organizirani kriminal i nedozvoljen promet opojnih droga propisana krivičnim zakonom Bosne i Hercegovine. Osumnjičena lica se terete da su formirala organiziranu grupu za međunarodni promet opojnim drogama, te su iz Južne Amerike posredstvom brodskog prijevoza dopremali opojnu drogu kokain i duži vremenski period ostvarivali komunikaciju putem kriptovane aplikacije Sky, sve u cilju ostvarivanja protupravne imovinske koristi. U kantonalnom sudu u Sarajevu zbog dojave o postavljenoj bombi danas je odgođeno iznošenje završne riječi na suđenju Savi Marinkoviću i Aleksandru Macanu, optuženima za ubistvo sarajevskih policajaca Adišta Šehovića i Davora Vujinovića 2018. godine. Iznošenje završne riječi trebalo je biti 18. novembra, ali je odbrana Savi Marinkovića podnijela prijedlog za izuzeće tužilaštva kantona Sarajevo, te je sudija Igor Todorović odgodio iznošenje završnih riječi za 26. novembar. U zgradu u kojoj se nalaze kantonalni i općinski sud u Sarajevu, jutros je stigla dojava o postavljenoj bombi. Zbog ove dojave u toku je bila evakuacija zgrade i izvršen KDZ pregled, a odgođena su i sva ročišta u ova dva suda. Dok se brutalni i destruktivni napadi Izraela na blokirani pojas Gaze nastavljaju neprekidno već 417 dana, humanitarna kriza u regionu postepeno se produbljuje zbog potpunog embarga koji je uvela vojska. Različite organizacije dijele hranu raseljenim Palestincima u izbjegličkom kampu Nuseirat u centralnom dijelu Gaze. Mnogi Palestinci, uključujući djecu, čekali su u dugim redovima da dobiju hranu koja je sve manje u ovoj palestinskoj enklavi. Izraelske snage nastavljaju napade i na Liban. U posljednja 24 sata ubijena je najmanje 31 osoba, uprkos naznakama da bi dogovor o prekidu vatre s Hezbolahom uskoro mogao biti postignut. Beskućnici u Parizu, glavnom gradu Francuske, suočavaju se sa sve većim poteškoćama kako se približava zima i padaju temperature. Mnogi ljudi koji žive na ulici sve više se oslanjaju na pakete s hranom koje dijele lokalne vlasti i nevladine organizacije kako bi preživjeli, dok neki prosječe na ulicama. Prve procjene iz januara ove godine pokazuju da se na području Pariza nalazi 4277 beskućnika, što je značajno povećanje u odnosu na brojku iz 2023. kada ih je bilo 3633. Porast broja beskućnika pripisuje se brojnim faktorima, uključujući i dugotrajne efekte zdravstvene krize, ekonomske poteškoće i rastuću inflaciju. Pristup prihvatilištima je i dalje nedovoljan da bi se zadovoljila rastuća potražnja. Lokalne vlasti se suočavaju sa stalnim izazovima u pružanju privremenih i dugoročnih stambenih rješenja, posebno za migrante i ljude koji su raseljeni iz improvizovanih kampova.